Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski nazvao je Afriku taocem rata zbog ruske blokade žitarica tokom obraćanja Afričkoj uniji. Afrika je zapravo taoc onih koji su pokrenuli rat protiv naše države, rekao je Zelenski. Vama i vašim zemljama ovaj rat može izgledati veoma dalek, ali cene hrane koje katastrofalno rastu su već donele rat domovima miliona afričkih porodica, dodao je Zelenski u obraćanju Afričkoj uniji. Inače, većina lidera zemalja Afričke unije odbila je da učestvuje na virtualnom sastanku koji je organizovao ukrajinski predsjednik. Od 55 pozvanih šefova država, samo su četvorica prisustvovala virtualnom sastanku, piše u saopštenju Unije na Twitteru.